Svetska zdravstvena organizacija upozorila je da je pušenje povezano sa većim rizikom od teškog oboljenja i smrti od koronavirusa kod pacijenata u bolnici, mada nije mogla da precizira koliko bi ti rizici tačno mogli da budu veći. U naučnom podnesku objavljenom ove nedelje ta zdravstvena agencija Ujedinjenih nacija razmotrila je 34 objavljene studije o povezanosti pušenja i COVID-19, uključujući verovatnoću zaraze, hospitalizacije, težine bolesti i smrti, prenosi AP. Svetska zdravstvena organizacija je istakla da pušači čine do 18% hospitalizovanih pacijenata od koronavirusa i da izgleda postoji značajna povezanost između toga da li su pacijenti pušili ili ne i težine bolesti koju su imali, tipa bolničke intervencije koja im je bila potrebna i rizika pacijenta od umiranja. Raspoloživi dokazi sugerišu da je pušenje povezano sa većom težinom bolesti i smrću kod hospitalizovanih pacijenata koji boluju od COVID-19, navodi Svetska zdravstvena organizacija i preporučuje ljudima da prestanu da puše, prenosi Tanjuk. U aprilu francuski istražitelji objavili su malu studiju u kojoj su sugerisali da su pušači u manjem riziku od toga da se zaraze COVID-19 i da planiraju da testiraju nikotinske flastere na pacijentima i zdravstvenim radnicima, ali su njihove nalaze doveli u pitanje mnogi naučnici.